Poštovani gledaoci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Radovi na trasi kanalizacione mreže u ulici Milenka Pevca u Starim Banovcima, koji su započeli u avgustu ove godine, deo su kapitalnog projekta izgradnje stotine kilometara nove kanalizacione mreže u naseljenim mestima Stara i Nova Pazova, Stari i Novi Banovci. Radove finansijski podržava Vlada Republike Srbije u saradnji sa republičkim i pokrajinskim institucijama, a za trasu u Starim Banovcima izdvojeno je oko 66 miliona dinara. Završetak radova i stavljanje u funkciju je predviđeno za februar 2022. godine. Lokalno rukovodstvo i u narednom periodu nastojaće da reši problem kanalizacione mreže, pa će se tako intenzivno raditi i u Vojki, Golubincima, Surduku i Belegišu. Iako su se pojedini članovi kriznog štaba u svojim javnim istupima protivili organizaciji proslava Nove godine, na sednici tog tela nije bilo odluke o novim merama. Epidemiolog i član kriznog štaba Predrag Kon upozorava da broj novozaraženih posle novogodišnjih i božićnih praznika može dostići 5.000 ljudi dnevno. Svetska zdravstvena organizacija upozorava da bi pacijenti zaraženi omikron sojem koronavirusa mogli da preplave zdravstvene ustanove i blokiraju zdravstvene sisteme i također upozoravaju da će biti veliki broj hospitalizacija, posebno među nevakcinisanim pacijentima. Građani Srbije u buduće će putem portala e-zdravlje ili e-zdravlje mobilne aplikacije moći po prvi put da pristupe delu svojih zdravstvenih podataka iz do sada integrisanih državnih ustanova koje su posetili. Putem portala e-zdravlje građani mogu već od danas da pristupe, a za nekoliko dana i putem mobilne aplikacije delu svojih zdravstvenih podataka. Osim toga, izabrani lekari također po prvi put mogu da korišćenjem informacionih sistema koje koriste u svakodnevnom radu pristupe zdravstvenim informacijama svojih pacijenata iz drugih ustanova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić održat će godišnju konferenciju za medije danas u 18 časova, saopšteno je iz predsedništva. Tom prilikom predsednik će predstaviti planove razvoja Srbije za 2022. godinu, u okviru kojih će biti najavljeni i novi investicioni i razvojni projekti. Sve porodice koje dobiju drugo ili treće dete od 1. januara 2022. godine primaće od države jednokratnu pomoć od 100.000 dinara, odlučeno je na sednici Odbora za rad, socijalna pitanja, društvenu uključenost i smanjenje siromaštva. Predsedavajuća poslanica SNS-a Milanka Jevtović-Vukojičić rekla je za Tanjug da ostaje pravo koje majke ostvaruju za drugo dete, da u periodu od 2 godine dobijaju pomoć od 10.000 dinara, odnosno po 12.000 dinara u narednih 10 godina. Šestoro mladih ljudi sa visokoškolskim obrazovanjem, među kojima ima ekonomista, pravnika, inženjera i komunikologa sa područja opštine Stara Pazova, dobilo je danas pripravnički ugovor u okviru lokalnog programa finansiranja stručnog osposobljavanja nezaposlenih lica pripravnika za 2021. godinu. Krajem novembra 2021. godine u opštini Stara Pazova bilo je 1100 nezaposlenih lica, a taj broj u odnosu na isti period prošle godine umanjen je za 23%, dok je u ostalim opštinama Srema taj procenat manji za 3 do 4%. Članovi učeničkog parlamenta osnovne škole Milan Hadžić iz Vojke su u želji da usreće i obraduju svoje vršnjake na Kosovu i Metohiji predložili i organizovali humanitarnu akciju prikupljanja poklona. Naišli su na podršku svojih nastavnika iz svih odeljenja od 1. do 8. razreda. Prikupljene darove su zatim spakovali i napravili skoro 100 paketića. Paketići treba ovih dana da budu otpremljeni u opštine Zvečan i Leposavić na Kosovo i Metohiji. U cilju podrške razvoja inovacija na teritoriji Sremskog okruga, Inovacioni startup centar u Staroj Pazovi i Regionalna razvojna agencija Srem raspisali su u oktobru javni konkurs za timove i mlada inovativna preduzeća. 3 prvoplasirana tima danas su dobila nagrade za svoje inovacije u vidu laptop računara. Projekat inovacija finansiran je iz kabineta ministra za inovacije i tehnološki razvoj, a sprovele su ga Regionalna razvojna agencija Srema,
firma i opština Stara Pazova kao partneri. Projektne aktivnosti u 2021. godini inovacioni startup centar u Staroj Pazovi završit će sutra i to obukom o tehnologiji 3D štampe za sve zainteresovane korisnike. Pretposlednjeg dana u ovoj godini biće oblačno, mestimično sa maglom i u većini mesta suvo. Posle podne i uveče u Vojvodini ponegde slaba kiša. Najniža temperatura od 0 do 4, a najviša dnevna ići će do 10 stepeni. 31. decembra umereno do potpuno oblačno, ali malo toplije vreme. Hvala vam što ste pratili vesti. Ostanite i dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova.